أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم O sinovi Israilovi, sjetite se blagodati moje koju sam vam podario i ispunite zavjet koji ste mi dali, ispunit ću i ja svoj koji sam vama dao i samo se mene bojite. O sinovi Israilovi, sjetite se blagodati moje koju sam vam podario i toga što sam vas nad ostalim ljudima bio uzdigao. I kada ste jednog čovjeka ubili, pa se oko njega prepirati počeli, Allah je dao da iziđe na vidjelo ono što ste bili sakrili. Majke neka doje djecu svoju pune 2 godine, onima koji žele da dojenje potpuno bude. Otac djeteta ih je dužan prema svojoj mogućnosti hraniti i odijevati. Niko neka se ne zadužuje iznad mogućnosti svojih. Majka ne smije trpiti štetu zbog djeteta svoga, a ni otac zbog svoga djeteta. I nasljednik je dužan sve to. Ako njih dvoje na lijep način i sporazumno odluče dijete odbiti, to nije grijeh. Ako zaželite da djeci svojoj dojilje nađete, pa nije grijeh kada od srca ono što ste naumili dadete. Allaha se bojte i znajte da Allah dobro vidi ono što radite. Neka oni koji škrtare u onome što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih. Ne, to je zlo za njih. Na sudnjem danu bit će im o vratu obješeno ono čime su škrtarili. Allah će nebesa i zemlju naslijediti. Allah dobro zna ono što radite. Oni traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti propise o njima. Nešto vam je već kazano u knjizi o ženama sirotama, kojima uskraćujete ono što im je propisano, a ne želite se njima oženiti, i o nejakoj djeci. I o tome da sa siročadi trebate pravedno postupati, Allah sigurno zna za dobro koje učinite. Allah je prihvatio zavjet sinova Israilovih, a između njih bili smo postavili 12 starješina i Allah je rekao, ja sam s vama. Ako budete molitvu obavljali i milostinju davali, i ako budete u poslanike moje vjerovali, pomagali im i drage volje zajam Allahu davali, sigurno ću preći preko hrđavih postupaka vaših i uvešću vas u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći. A onaj među vama koji ni poslije ovoga ne bude vjerovao, s pravog puta je skrenuo. Zbog toga smo mi propisali sinovima Israilovim. Ako neko ubije nekoga koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao, a ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao, naši poslanici su im jasne dokaze donosili, ali su mnogi od njih i poslije toga na zemlji sve granice zla prelazili. Mi smo od sinova Israilovih zavjet uzeli i poslanike im slali.
Kad god bi im koji poslanik donio ono što nije godilo dušama njihovim, jedne su u laž utjerivali, a druge ubijali. Jezikom Davuda i Isaa, sina Merjamina, prokleti su oni od sinova Israilovih koji nisu vjerovali, zato što su se bunili i uvijek granice zla prelazili. Mnogim mnogobošcima su tako isto šejtani njihovi ubijanje vlastite djece lijepim prikazali, da bi ih upropastili i da bi ih u vjeri njihovoj zbunili, a da je Allah htio, oni to ne bi činili, zato i njih i njihove izmišljotine ostavi. Oni koji iz lahkoumnosti i ne znajući šta rade, djecu svoju ubijaju, i koji ono čime ih je Allah podario zabranjenim smatraju, govoreći neistine o Allahu, sigurno će nastradati. Oni su zalutali i oni ne znaju šta rade. Reci, dođite da vam kažem šta vam gospodar vaš propisuje, da njemu nikoga ravnim ne smatrate, da roditeljima dobro činite, da djecu svoju zbog neimaštine ne ubijate. Mi i vas i njih hranimo. Ne približujte se nevaljarštinama, bile javne ili tajne. Ne ubijajte onog koga je Allah zabranio ubiti, osim kada to pravda zahtijeva. Eto, to vam on preporučuje da biste razmislili. Dužnost mi je da o Allahu samo istinu kažem. Donio sam vam jasan dokaz od gospodara vašeg, zato pusti da idu sa mnom sinovi Israilovi. I mi prevedosmo preko mora sinove Israilove, a za petama su im bili faraon i vojnici njegovi, progoneći ih ni krive ni dužne. A on, kad se poče daviti, uzviknu: ja vjerujem da nema Boga osim onoga u kojeg vjeruju sinovi Israilovi, i ja se pokoravam. I kad se nekome od njih javi da mu se rodila kći, lice mu potamni i postane potišten. Krije se od ljudi zbog nesreće koja mu je dojavljena. Da li ovako prezren da je zadrži ili da je u zemlju zarovi? Kako ružno oni prosuđuju. Allah za vas stvara žene od vaše vrste, a od žena vaših daje vam sinove i unuke i ukusna jela vam daje. Pa zašto u laž oni vjeruju, a Allahove blagodati poriču? Allah vas iz trbuha vaših majki izvodi. Vi ništa ne znate i daje vam sluh i vid i razum da biste bili zahvalni. A Musa'u smo knjigu dali i uputstvom je sinovima Israilovim učinili. Mjesto mene, gospodara drugog ne uzimajte. I mi smo u knjizi objavili sinovima Israilovim: vi ćete doista dva puta nered na zemlji učiniti i preko mjere oholi postati. Ne ubijajte djecu svoju od straha od neimaštine, i njih i vas mi hranimo, jer je ubijati njih doista veliki grijeh. I zavodi glasom svojim koga možeš i potjeraj na njih svoju konjicu i svoju pješadiju i budi im ortak u imecima i u djeci i daji im obećanja, a šejtan ih samo obmanjuje. Mi smo Musa'u 9 očevidnih znamenja dali, pa upitaj sinove Israilove
kad je precima njihovim došao i kada mu je Faraon rekao: Ja mislim, o Musa, da si ti doista opčinjen. I poslije toga reko smo sinovima Israilovim: Naselite se u zemlji, pa kad smak svijeta dođe, dovešćemo vas izmiješane. Bogatstvo i sinovi su ukras u životu na ovome svijetu, a dobra djela, koja vječno ostaju, bit će od gospodara tvoga bolje nagrađena i ono u što se čovjek može pouzdati. Zar nisi vidio onoga koji u dokaze naše ne vjeruje i govori: Zacijelo će mi biti dato bogatstvo i djeca? Idite k njemu i recite: Mi smo poslanici gospodara tvoga. Pusti sinove Israilove da idu s nama i nemoj ih mučiti. Donijeli smo ti dokaz od gospodara tvoga, a nek živi u miru onaj koji pravi put slijedi. O sinovi Israilovi, mi smo vas od neprijatelja vašeg izbavili i na desnu stranu tura vas doveli, i manu i prepelice vam slali. O sine majke moje, reče Harun, ne hvataj me za bradu i za kosu moju. Ja sam se plašio da ti ne rekneš. Razdor si među sinovima Israilovim posijao i nisi postupio onako kako sam ti rekao. Dopusti da sinovi Israilovi pođu s nama. A dobročinstvo koje mi prebacuješ, da nije to što si sinove Israilove robljem učinio? Eto tako je bilo, i mi dadosmo da to naslijede sinovi Israilovi. Daruje vam stoku i sinove. Zar ovima nije dokaze to što za njega znaju učeni ljudi sinova Israilovih? Ovaj Kur'an sinovima Israilovim kazuje najviše o onome u čemu se oni razilaze. Samo Allah zna kad će smak svijeta nastupiti. Samo On spušta kišu i samo On zna šta je u matericama. A čovjek ne zna šta će sutra zaraditi i ne zna čovjek u kojoj će zemlji umrijeti. Allah, u istinu, sve zna i o svemu je obaviješten. Musau smo mi knjigu dali, ne sumnjaj nimalo u to da je on nije primio, i putokazom je sinovima Israilovim učinili. Zovite ih po očevima njihovim, to je kod Allaha ispravnije. A ako ne znate imena očeva njihovih, pa braća su vaša po vjeri i štićenici su vaši. Nije grijeh ako u tome pogriješite. Grijeh je ako to namjerno učinite. A Allah prašta i samilostan je. I da nisu govorili: Imamo više imetka i djece, mi nećemo biti mučeni. Ni bogatstva vaša, ni djeca vaša neće vas učiniti nama bliskim, samo one koji budu vjerovali i dobra djela činili čeka višestruka nagrada za ono što su radili, i oni će u visokim odajama biti sigurni. O sinovi Ademovi, zar vam nisam naredio? Ne klanjajte se šeitanu, on vam je neprijatelj otvoreni. Gospodaru naš, uvedi ih u edenske vrtove, koje si im obećao, i pretke njihove, i žene njihove, i potomstvo njihovo,
one koji su bili dobri. Ti si uistinu silan i mudar. Mi smo Musa u uputstvo dali i sinovima Israilovim u nasljedstvo knjigu ostavili. On vas stvara od zemlje, zatim od kapi sjemena, zatim od ugruška, zatim čini da se kao dojenčad rađate i da do muževnog doba stignete i da starci postanete, a neki od vas umiru prije i da do suđenoga časa poživite kako biste mogli shvatiti. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji. On stvara šta hoće. On poklanja žensku djecu kome hoće, a kome hoće mušku. Zar one koje u ukrasima rastu i koje su u prepirci bespomoćne? On je bio samo rob koga smo mi poslanstvom nagradili i primjerom za pouku sinovima Israilovim učinili. A sinove Israilove smo ponižavajuće patnje spasili. Sinovima Israilovim smo knjigu i vlast i vjerovjesništvo dali i lijepim jelima smo ih bili opskrbili. I iznad svih naroda ih uzdigli. Reci, kažite vi meni šta će s vama biti ako je Kur'an od Allaha, a vi u nj nećete da vjerujete. I ako je jedan od sinova Israilovih posvjedočio da je i on od Allaha, pa on povjerovao, a vi se uzoholili. Allah zaista neće ukazati na pravi put narodu koji sebi nepravdu čini. Čovjeka smo zadužili da roditeljima svojim čini dobro. Majka njegova s mukom ga nosi i u mukama ga rađa. Nosi ga i doji 30 mjeseci. A kad dospije u muževno doba i kad dostigne 40 godina, on rekne: Gospodaru moj, dozvoli mi da ti budem zahvalan na blagodati koju si darivao meni i roditeljima mojim i pomozi mi da činim dobra djela kojima ćeš zadovoljan biti i učini dobrim potomke moje. Ja se zaista kajem i odan sam tebi. A služit će ih posluga njihova nalik na biser skriveni. Zar su za vas sinovi, a za njega kćeri? To bi tada bila podjela nepravedna. Služit će ih vječno mladi mladići. Znajte da život na ovome svijetu nije ništa drugo do igra i razonoda i uljepšavanje i međusobno hvalisanje i nadmetanje imecima i brojem djece. Primjer za to je bilje čiji rast poslije kiše oduševljava nevjernike. Ono zatim buja, ali ga poslije vidiš požutjela, da bi se na kraju skršilo. A na onome svijetu je teška patnja i Allahov oprost i zadovoljstvo. Život na ovome svijetu je samo varljivo naslađivanje. Ni bogatstva njihova, ni djeca njihova im nimalo neće pomoći kod Allaha. Oni će biti stanovnici u vatri, u njoj će vječno boraviti. A kada Isa, sin Merijemin, reče: O sinovi Israilovi, ja sam vam Allahov poslanik da vam potvrdim prije mene objavljeni Tevrat,
i da vam donesem radosnu vijest o poslaniku čije ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kad im je on donio jasne dokaze, oni rekoše, ovo je prava vraćbina. O vjernici, pomozite Allahovu vjeru, kao što su učenici rekli, mi ćemo pomoći Allahovu vjeru. Kad ih je Isa, sin Merjemin, upitao, hoćete li me pomoći Allaha radi? I neki od sinova Israilovi su povjerovali, a drugi nisu. Pa smo mi, one koji su povjerovali, protiv neprijatelja njihova pomogli i oni su pobjedili. O vjernici, neka vas imanja vaša i djeca vaša ne zabave od sjećanja na Allaha, a oni koji to učine, bit će izgubljeni. O vjernici, i među ženama vašim i djecom vašom, doista imate neprijatelja, pa ih se pričuvajte. A ako preko toga pređete i opravdanje prihvatite i oprostite, pa i Allah prašta i samilostan je. Imanja vaša i djeca vaša su samo iskušenje, a u Allaha je nagrada velika. Neka imućan prema bogatstvu svome troši, a onaj koji je u oskudici prema tome koliko mu je Allah dao, jer Allah nikoga ne zadužuje više nego što mu je dao. Allah će sigurno poslije tegobe last dati. Samo zato što je bogat i što ima mnogo sinova, pomoći će vas imanjima i sinovima, i daće vam bašče, i rijeke će vam dati, i spletke velike snuju, i sinove koji su s njim, i od druge svoje, i od sinova svojih. Zbog kakve krivice je umorena,